Policija i tužilaštvo tvrde da su rasvijetlili 4 podmetanja požara koja su počinjena u julu i avgustu 2011. i februaru 2014. godine, a u kojima je oštećeno i uništeno ukupno 5 vozila nezavisnog dnevnika Vijesti. Lišena su slobode 2 lica koja su neposredno učestvovali u izvršenju krivičnog djela izazivanja opšte opasnosti na štetu nezavisnog dnevnika Vijesti, a jedno lice se trenutno potražuje zbog krivičnog djela izazivanja opšte opasnosti putem postrekavanja. Kako nezvanično saznajemo iz policije, sumnjaju da je nalogodavac napada Podgoričanin Radoslav Gile Stanišić, koji je u bjekstvu. On je jedan od vođa takozvanog Zagoričkog klana, a sa bratom Videom Stanišićem više puta je hapšen i osuđivan, uglavnom zbog nasilja, i policija ih tretira kao bezbjednosno interesantne osobe, sada bliske Kavačkom klanu. Kao izvršioci paljenja vozila Vijesti označeni su DM i SP, koji su u vrijeme izvršenja ovih krivičnih dijela bili maloljetni. DM je početkom godine uhapšen zbog sumnje da je, kako su saopštili iz uprave policije, prije više od 4 godine zapalio džip Baranke Soraje Vučelić. Državno tužilaštvo i svakako uprava policije kao operativni organ će preduzimati sve mjere i radnje da se pronađe, odnosno da se locira i liši slobode lice koje je trenutno u bjekstvu i za koje rezultati do sadašnjeg toka postupka ukazuju da je očigledno nalogodavac svih ovih radnji koje su preduzimane u toku 2011. i u 2014. godini. Predstavnici policije danas nisu htjeli da govore o mogućem motivu napada, jer je izviđa još u toku. S druge strane, kazali su da su ovim pokazali koliko im je važan rad medija, te koliko poštuju novinarsku profesiju. Odmah nakon presa za obavljen posao, policija čestitao premijer Duško Marković uz ocjenu da u borbi protiv svih koji ugrožavaju novinare, medije i njihovu imovinu neće biti uzmicanja koliko god vremena da je potrebno za njihovo otkrivanje.